Pozdrav svima da bih došli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak izdeljivosti gde je potrebno da odredimo cifre x i y tako da šestocifreni broj 220xy4 bude deljiv sa 12. Šta bi to značilo da je neki broj deljiv sa 12? Ako je neki broj deljiv sa 12, mi znamo da 12 možemo da napišemo kao 4 puta 3. Dakle, ako je neki broj deljiv sa 12, to znači da će morati da bude deljiv sa 4 i da će morati da bude deljiv i sa 3. Dakle, kada dobijemo ovako neki broj 2, 2, 0, x, y, 4, taj broj će morati da bude istovremeno deljiv i sa 4 i sa 3. Sad uvek kad ovako imamo deljivost da ispitujemo sa 4 i sa 3, uvek se prvo fokusiramo na deljivost sa 4, zato što je to pravilo deljivosti sa 4 ima više ograničenja, tako da možemo da ograničimo rad ovog zadatka i da lakše možemo da ispitamo sve slučajeve. Kad je broj deljiv sa 4? Broj je deljiv sa 4 kada je dvocifreni završetak tog broja deliv sa 4. Koji je dvocifreni završetak ovog broja? Dvocifreni završetak ovog broja je y4. Znači da bi ovaj celokupni šestocifreni broj bio deliv sa 4 potrebno je da ovaj dvocifreni završetak bude deliv sa 4. Pa koji imamo tu kombinacije? Znači y može da bude 0 može da bude 1 može da bude 2 može da bude 3, može da bude 4 i tako dalje. E sad, koji su odavde dvocifreni završetci deljivi sa 4? Dvocifreni završetak 0,4 je deljiv sa 4, možda se podeli. 14 nije deljivo sa 4, kad bismo 14 delili sa 4, dobio bi se količnik 3 i dobio bi se ostatak 2. Zatim imamo 24, 24 je deljivo sa 4, jer bi količnik bio 6, 34 nije deljivo sa 4, ostatak bi bio 2 isto kao u ovom slučaju, Teoretski možete da proverite sve ove slučajeve, ali videli biste da je ovaj svaki drugi broj deljiv sa 4, znači deljivo je 4, 24, 44, 64, 84 i tako dalje. Recimo 64 kad se podeli sa 4, količnik 16, ovde količnik 11, nema ostataka, ovde količnik 21 i tako dalje. Dakle, kada se y završava na 0, 2, 4, 6 ili 8, onda je taj broj djeljiv sa 4. Znaci prvi slučaj koji može da bude je da y bude 0, onda y može da bude 2, y može da bude 4, 6 ili 8. E sad pronalaženjem y koliki može da bude, mi smo samo pokrili to kada je broj djeljiv sa 4, al potrebno je da vidimo kada će broj biti djeljiv sa 3. Naču on prvom slučaju, ako smo uzeli da je y 0 Bukvalno imamo umjesto ovog y na nulu. Kako možemo da utvrdimo kada je deliv taj proj to x? Šta može da bude? Znači imamo ovako 2, 2, 0, x, pa umjesto y smo rekli u prvom slučaju da je 0 i ovdje imamo četvorku. Dakle, proj će biti deliv sa 3 kada je zbir cifara deliv sa 3. Znači ovdje imamo 2 plus 2 plus 0 plus x plus 0 plus 4. Taj proj će morati da bude deljiv odnosno ove ovaj zbirci fara koji dobijemo mora će bude deljiv sa 3, znači 2 i 2 je 4 i ovo 4 je 8, ove nule ne sabiramo i dodamo x, znači imamo neki broj 8 plus x, on mora da bude deljiv sa 3. Koji su brojevi deljivi sa 3, koji su veći od 8, pa 9-ka je deljiva sa 3, 12-ica je deljiva, 15-ica, 18-ica, 21 i tako dalje. Znači koji ja ovde cifre mogu da dodem, da bih dobio broj 9, pa mogu da dodam umjesto x jedinicu, znači umjesto ovog x-a, ako sabiram ovu osmicu sa jedinicom, dobit ću 9, odnosno broj koji je deljiv sa 3. Onda tu osmicu mogu da sabiram sa četvorkom, dobit ću broj 12, on je deljiv sa 3. Mogu da sabiram sa sedmicom, dobit ću broj 15, on je deljiv sa 3. Znači x ovdje može da nam bude u ovom prvom primjeru 1, 4, 7 dovoljno je kad tražite ove cifre za x-ove da otkrijete samo prvu cifru koja može. Mi smo ovdje imali 8 plus x, pa prvu cifru koju smo otkrili je jedinica jer 9 je prvi broj koji je deljiv. I onda nakon te cifre, svaku sljedeću cifru dobijate tako što ovu prvu cifru koju ste pronašli, povećavate za 3, znači imali smo jedinicu, pa kada jedinicu povećamo za 3, dobije se četvorka, pa kada četvorku povećamo za 3, dobije se sedmica. Tako možemo da radimo i ostalim primjerima. Za ostale primere, kad imamo od y2, to znači da je ovde dvojka. Šta se dešava? Znači imamo 2, 2, 0, x, 2, 4. Koliki je zbir cifara? Zbir cifara je 2 plus 2 plus 0 plus x plus 2 plus 4. Kada to sve saberemo, 6 plus 4 je 10 i plus x. Znači imamo 10 plus x, šta da stavljamo umjesto x-a da dobijemo ove brojeve koji su deljivi sa 3. Jer ako hoćemo da broj bude deljiv sa 3, zbir cifara mora bude deljiv sa 3. Zbir cifara je trenutno 10 plus x. Ali ako umjesto ovog x-a stavimo dvojku, dobit ćemo onda da je zbir cifara 12, a 12 je deljivo sa 3. 3. dakle prvi broj koji dobijemo je 2. Sad možemo pokušavamo i ostale brojeve da dobijemo, ali rekli smo što se tiče deljivosti sa 3 kad odredimo prvu cifru, da ove ostale dobijemo tako što povećavamo tu prvu koju smo našli za 3, znači 2 plus 3 je 5, 5 plus 3 je 8 i dobili smo te broje. tu možete da proverite, znači umjesto ove dvojke napišete peticu i stvarno dobije se broj 15 ili napišete osmicu, 10 plus 8 je 18. Ajmo da vidimo šta se dobija, koji x može da bude kada je 4 odnosno ovde kad stavimo da je četvorka, znači onda ćemo imati prvi 2, 2, 0, x, 4, 4, koji je zbir tih cifara, znači moramo da utvrdimo deljivost sa 3, moramo da nađemo zbir tih cifara, zbir je 4, 4, 8, 4, 12 i ovo plus x, znači imamo 12 plus x šta, koju cifru možemo da uzmemo osim x da dobijemo ove brojeve koji su deljivi sa trojkom. Pa možemo da uzmemo 0, jer 12 plus 0 će biti 12, a 12 je deljivo sa 3. Znači odmah uzimamo 0 i ove sledeće brojeve dobijemo tako što dodemo trojku svakom od ovih brojeva. Zatim, Ajmo da vidimo šta se dešava kad imamo od y6, znači umjesto ovog y stavimo 6, to bi bilo 2, 2, 0, x, 6,4, kolke je zbir cifara, sve ovo kada saberemo treba se dobije neki broj koji je deljiv sa 3, dobit će se 2, 2, 4, 4, 6, 10, plus 4, 14, 14 plus x, šta da ovde dodam, šta da napišem umjesto x da dobijem prvi neki broj koji je deljiv sa 3, mogu da dobijem 15-icu, nju mogu da dobijem tako što umjesto x napišem jedinicu, znači prvi broj jedinica, i sad sve ove povećavam za 3. Imamo četvorku, imamo sedmicu. Dakle, x će biti element 1, 4, 7. Ajmo da vidimo šta se dešava kada je y 8, koliki je tu zbir cifara, znači imamo 2, 2, 0, x 8, 4. Biće 2 plus 2 plus 0, plus x plus 8 plus 4, dakle to kada saberemo bit će 16 plus x, koji je prvi broj koji je veći od 16 koji je deljiv sa 3, to je 18, znači umjesto x-a mogu da stavim dvojku. Dakle, prvi element će biti dvojka, pa ostale dobijam tako što za 3 povećavam. I tako dobijamo sve ove kombinacije naših cifara x y koje možemo da uzmemo tako da ovaj naš šestocifreni broj bude deljiv sa 12, odnosno on je deljiv sa 12 kada je deljiv sa 4 i sa 3. Deljiv je sa 4 kada, se, kada y je y jednako 0, 2, 4, 6 ili 8, a deljiv je još dodatno i sa 3 u zavisnosti od slučaja do slučaja kada je zbir cifara deljiv sa 3, time smo dobili koliki su nam ovde x-ovi. To je to što stiže ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.